Da li možemo mi kazati za donijeti salavat ili selam na nekoga od ljudi mimo poslanika, neovisno o Allahovom vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem? Predmet je razilaženja među islamskim učenjacima. Možemo li mi kazati Ebu Bekr alejhi selam? I da kažemo Ebu Bekr sallallahu alejhi ve sellem. Može li se tako kazati? Ili se ne može kazati? Razilaze se islamski učenjaci. Razilaze se islamski učenjaci. A na nama je da slijedimo ulema. Oni su se razišli u vezi s tim. Pa je to prezirao imam Malik. I to je prezirao imam Ebu Hanife. I to je prezirala skupina Selefa. Oni su bili dva Sufjana. Theuri ibn Ujejne. I to je prezirao Tavus i drugi. Kažu, ne može se kazati, na primjer, Ajša, alejha salam. Nego radi Allah. Imam Ahmed je tu dozvolio. I ovome je pitanju dosta govorio šejhul Islam ibn Kajim u svome dijelu. Ima dijelo Džalaul Efham. U vrijednosti salavata na poslanika, govorio je na tom dijelu od 628. do 664. stranice. Na neki nepuni 40 stranica govorio je o ovom pitanju. Rahimahullahu ta'ala. I to je zadnje poglavlje u ovome dijelu. Ja nisam htio, naravno, donositi to dijelo, da gledamo i da čitamo šta tu piše. To bi mi uzelo puno vremena. Uzet ćemo samo, kazat ćemo samo šta je zaključak šejhul Islama ibn Kajima po ovome pitanju. On je odabrao mišljenje da je dozvoljeno to donositi ako se uzima kao običaj, adet nekakav stalni i da se odnosi, da se spominje ne samo za Aliju, nego za drugi ashabi. On je odabrao to mišljenje. Jer je to dozvolio imam Ahmed i to je dozvolio to Ishak i Ebu Thawr i dozvolio je to Ibn Đarir i dozvolio je Kadija, Ebu Husein al-Farra, poznati hanbelijski učenjak, i drugi su to dozvolili. Pa Ibn Kajim našao tu nekakvu sredinu, rahimahullahu ta'ala, iako je bio hanbelija, nije se striktno vezao za hanbelijski mezheb. Kaže, dozvoljeno je da ne bude samo striktno ciljano ko? Alija da je ciljan time, nego i drugi da budu i da to ne bude adet nekakav koji se stalno znači koristi. Kažu, dozvoljeno je kazati Allahume salli ala ali Muhammed. Allahu dragi, ti blagoslovi. Salli, da misle se, kao kada kažemo sallallahu alejhi ve sellem. Allahume salli ala ali Muhammed. Allahu dragi, ti blagoslovi Muhammedovu porodicu. Kaže, može se tako kazati, zato što kada kažemo Muhammedovu porodicu, to ulazi ko? I poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U redu. Mi možemo svakako kazati naš poslanik, i Alija, i Ajša, i Ebu Bekr, salavatu rabbi wa selamuhu alejhim. Nije problem. Zato što je tu poslanik i oni nisu ciljani šta? Ponaosob, nego su došli, ako možemo kazati, ne znam kakav je izraz, u paketu, spomenu svi zajedno, a među njima je ko? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, da kažemo samo na jednom, iako ovdje nije spomenut Allahu dragi blagoslovi porodicu Muhammedovu, poslanik, iako nije tu spomenut po imenu, ali je spomenut u čemu? U značenju. U značenju je spomenuto. Jer mi kad kažemo tvoja porodica, ti sastavni dio čega? Tvoje porodice. Ispravno je da je dozvoljeno. Ali na način kako je rekao šejhul Islam ibn Kajim. Jer je došlo kod Buhari i kod Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Allahumme salli ala ali Ebi Eufa. Allahu dragi, blagoslovi porodicu Ebu Eufa. Nakon što je donio zekat poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa mu je rekao, upotrebio je glagol salli. Salavat, znači za njega. Pa je to dozvoljeno, ali da ne bude šta? Da ne bude adet. Da ne bude adet. Ako je adet, onda bi to izišlo, znači van okvira onoga što je poznato kod drugog.